Kao što znamo, Kulturni centar Novog Sada i Udruženje prijatelja filma Amarko od već 13 godina rade na promociji novih italijanskih filmova. Naravno, sa druge strane imamo i brojne partnere iz Italije, pre svega Udruženje italijanskih kinokluba Fići, ali isto tako i kinoklub Adria iz Adrije. Ove godine smo pripremili ukupno 11 filmova, od toga 6 novih italijanskih filmova koji su, mogu da kažem, zaista gledljivi, koji su, mogu da kažem, isto tako zaista značajan deo bioskopskog repertoara italijanskih bioskopa, bili i po broju posetilaca i po svem onom drugom što znače. A osim toga, red je bio da se podsjetimo jednog velikog italijanskog glumca Marcello Mastrojanija, čijih 5 filmova koji predstavljaju deo svih svetskih filmskih antologija će posjetioci imati prilike da vide do kraja festivala. U svakom slučaju, veoma smo zadovoljni ovim izborom i sigurno da ćemo se potruditi da narednih godina izbor bude još veći, još bolji i sadržajniji, tim pre što ćemo promeniti neke od postulata na kojima je ova manifestacija postavljena, a to je ono, znači, iskustvo iz 13 godina koje ćemo sabrati i oduzeti, vidjet ćemo sve šta bi se moglo uraditi bolje i sad već znamo šta može i kako, i u svakom slučaju prijatelji filmu u Novom Sadu će uvek biti informisani o tome šta je novo.